Na današnji dan prije 11 godina u Srbiji je izabrana prva demokratska vlada nakon 5. oktobra. Prije 11 godina u ovoj državi je vladao optimizam da neke stvari značajno mogu da se promene u ovoj državi. Jednim tragičnim događajem taj optimizam je u narodu splasnuo, a isto tako i u realnosti promene su usporene. Demokratska stranka taj tragičan datum obeležava tradicionalno organizovanje takmičenja besmišlja u saradnji sa fondacijom dr. Zoran Đinđić. Takmičenje besmišlja se održava po 7. put i mi imamo neku tradiciju dobrog organizovanja tog takmičenja u Subotici. Takmičenje ove godine ima jednu složeniju temu nego prethodnih godina, ali temu koja oslikava trenutnu političku situaciju u državi. Tema o godišnjem takmičenju besmišlja je reforme u Srbiji mogu da uspeju samo ako osjećanje nade i volje pobedi nad osjećanjem praznog mudrovanja i cinizma. Takmičenje se održava 19. februara u nedelju na sceni Jadra Narodnog pozorišta sa početkom u 19. časova. Pravo da učestvuju na takmičenju imaju svi mladi ljudi od 18 do 30 godina koji mogu da se prijave na sajtu Demokratske stranke www.ds.org.rs. Tamo mogu pronaći sve ostale informacije o samom takmičenju. Mi smo prethodnih godina imali neku tradiciju uspešnih nastupa naših besednika na polufinalnim takmičenjima i na finalnim takmičenjima u Beogradu. Ove godine polufinalno takmičenje se održava 3. marta u Novom Sadu, a finalno takmičenje je 12. marta u Beogradu. Ja bih ovom prilikom pozvao sve mlade sugrađane da se prijave za takmičenje, da usavrše svoje veštine govorništva, da dođu i da kažu ono što je njihovo mišljenje. Jer oni u svojim besedama nisu ograničeni, mogu da govore i da kritikuju. Mi smo i prošle godine imali vrlo zanimljive besede koje nisu bile ni malo, da kažem, blagonaklone prema onom što se sada dešava, tako da ljudi ne moraju da osjećaju neki otpor od takmičenja da se prijave. Veoma je teško biti član tog žirija, jer je ono što je veoma važno napomenuti, podsticajemo cilj govorništva trostruki, da se osvoje srca, da se povuči i da se gane. Mi smo u prethodnom periodu imali zaista puno takmičara i bilo je nekada one koje smo cenili zbog samog truda, oni koji smo cenili sadržaj njihovog govora i oni koji su imali kompletni nastup. Naravno, bilo je i oni koji su pokušavali da glumom osvoje srca žirija i publike, ali ovo što je najvažnije jeste da ćemo i ove godine ocenjivati sve komponente jedne dobre besede i jednog dobrog besedništva. Dopunio bi mladog kolegu Matića sa jednom vrlo važnom konstatacijom, da se ovde na takmičenju prijavljuju pojedinci, dakle ne organizacije, organizacija samog besedništva postoji, ali pojedinci su slobodni da se prijave i moram da napomenem još jednom da je i prethodnih godina bilo učesnika koji su pripadnici ne samo Demokratske stranke, nego drugih stranaka i naravno veliki broj onih koji nisu pripadnici nijedne stranke. Ono što je takođe važno da žiri u tom svom ocenjivanju tih podataka nema i pojedinačno takmičenje, pojedinačna razrada teme. Mislim da je tema ove godine zaista aktuelna kao i svih prethodnih godina, jer je nešto što je s jedne strane citat pokojnog Đinđića, što znači da je bilo i aktuelno kao politička poruka u vremenu dok je on bio predsednik vlade, a što je takođe veoma aktuelno i u današnjem trenutku. Mislim da imamo jednu tradiciju koju ćemo održati, ja pozivam Subotičane, mlade studente, gimnazijalce, ljude koji ispunjavaju uslove, pre svega okvirom godina i starosti dobi, ali jedan vrlo bitan uslov, a to je da svojim ponašanjem, govorom i stavom na pozornici ne vređaju nikoga, jer je to osnovni preduslov i osnovna ideja demokratskog društva, da imate pravo da iznosite svoj stav, da imate pravo da svojim stavom povređujete i drugi.